Mi smo ti koji ćemo pomiriti ono što su oni posvađali. Mi ćemo umiriti i duhove 90-ih koji sada haraju Crnom Gorom i mi ćemo ponovo izgraditi mostove koji su oni urušili. Mi ćemo pobijediti 11. juna ovu politiku bezumlja koja je Crnu Goru blokirala na svim putevima i sve projekte koje smo i mi ostavili u nasljeđe nisu uspjeli ni jedan da realizuju ni na sjeveru, ali ni u drugim krajevima Crne Gore. Mi ćemo pobijediti zato što mi vjerujemo, mi možemo i mi umijemo za razliku od njih. Pobijedit ćemo i zbog toga što je naš vrijednosni sistem ispravan za razliku od njihovog, jer oni lutaju 2,5 godine, i pobijedit ćemo zbog toga što su imali više nego dovoljno vremena da pokažu ko su i što su. 11. juna svi ćemo zaokružiti broj 10 da bismo se vratili sebi i da bi Crnu Goru vratili nama. Nek nam je sa srećom.